Ja vas pozdravljam u moje osobno ime, u ime investitora Clarisa D.O. i u ime Hard Rock International. Sa nama danas imamo gospodina gradonačelnika Mata Frankovića, gospođu direktoricu franšize za cijelu Europu za Hard Rock International i general menadžera gospodina Pavla Castro Giovannija. Službenom predstavljanju otvaranja prvog Hard Rock kafea u Republici Hrvatskoj, prvog licenciranog Hard Rock kafea u Republici Hrvatskoj, uistinu je ovo velika čast za naš grad. Arrivali smo napose, and then I had a different line now, which is drago mi vas je vidjeti, okay? Sorry for the pronunciation, okay? I'm trying my best. There's very few Hard Rocks that are built in such a unique building, and moreover, on a 14th century monastery. This is a truly unique masterpiece. Baš vidjeti na sceni, ali zato kad se približava Božić, mislim da ga možete čuti.